Inflacija i zaduženje u fokusu poslanika opozicije upozoravaju na nedomaćinsko upravljanje budžetom, cijene sve više, teret krize nose građani. S druge strane, poseže se za zaduženjima od 300 miliona konvertibilnih maraka. Novac se tvrde usmjerava na neproduktivna javna ulaganja. Kriza, sve se raspada. Ne možemo da ispunimo nikakve obaveze, dugovi dobavljačima. Pogledajte koliko su dugovi za put, koliko su dugovi po javnim primama dobavljačima, ne plaćaju se doprinosi. I vi dajete desetine miliona maraka za neke softvere i gluposti. I dalje. Novac se usmjerava građanima. Javni dug Republike Srpske je 37,5% BDP-a. To je daleko niže u odnosu na zemlje u okruženju. Argumenti su poslanika vladajuće koalicije. Kad govorimo o dugu, naš dug je niži nego dug ostalih zemalja o kojim pričam, i to poprilično. 41-42% ukupnog duga prema BDP-u je najniži dug koji imaju zemlje u okruženju. Opozicija optužuje vlast da favorizuje lokalne zajednice u kojima je na vlasti i da tim opštinama daje više novca. S druge strane, prozvani su za loše rezultate. Spomenuli ste i Brod, pa to je neistina klasična. 12 mjeseci ste rekli da tamo ljudi ne primaju platu. Sad vas pitam zašto je u Doboju poreska uprava blokirala budžet. Koliko poreza i doprinosa duguje, recimo, evo, klinički centar? Obaveze iz budžeta izmiruju se redovno, poruka je ministra financija Zore Vidović. Republika Srpska kaže neće bankrotirati. Ostvaren je budžetski okvir za prošlu godinu u iznosu 4,46 milijardi KM. Deficit je iskontrolisan. Zemlje Evropske unije, prosječan deficit 3,6 bruto društvenog proizvoda. 3,6, a mi imamo 3,28. Dalje, Srbija 3,1%, Sjeverna Makedonija 4,1%, Crna Gora 4,6%. U izvještaju se navodi da je posljednjih 5 godina u Bijeljinu investirano 26 miliona maraka. U Hercegovinu u prošloj godini investirano je 11,3 miliona KM. Elektroprivreda Republike Srpske prema tim istim podacima ne bilježi gubitke, već plus od 50 miliona maraka.